Ćao ljudi, ovo je prva epizoda iz FIFA, ko što možete vidjeti, iz karijere. Igrat ćemo na kraju ne sa Schalkeom, nego ćemo igrati sa Snapple, Manager. Igrat ćemo sa Fiorentinom. Zato što nemam neki razlog, ali prosto hoću da igram sa Fiorentinom. Tako. Stavit ćemo prvo, pa ne znam, ja sam sad nekad World Class pobedim, nekad izgubim. Znaš, nekad pobedim sa nekim lošim klubom Barsu, a nekad izgubim sa Realom od nekog lošeg, znaš, tako polu. Ne znam, stavit ću profesional, pa ću, ako jako mnogo budem pobeđivao, promenit ću na World Class. 5 minuta ćemo staviti, ovo ćemo ostaviti, nemam pojma šta se ovdje radi. Stadium, download, da, ovo hoću da igram nešto. Da, igramo Ligu šampiona, mislim malo čudna Liga šampiona, ali dobro. No, pa još jednom, da pogledam, malo je čudno, evo bi će da bolje. Da. Tako, advance. Dok se downloaduje... Da. Ne, hoću da... mečevi će biti ovako, ja ću ih odigrati i nekad ću staviti ceo meč, a nekad ću vam samo highlights staviti, golovi, šanse i tako. Zato što će verovatno, mnogo je dug taj meč za video i vama ne bi bilo zabavno najverovatnije. Mislim, ako hoćete da cijeli mečevi budu u epizodama, onda slobodno recite u komentarima i ja ću vam ostaviti cijele mečeve. Ovo ću ostaviti kako god. Počinjemo. U ovoj epizodi vjerojatno nećemo još igrati ni jedan meč, zato što još nije ni počela liga i tako to. Sad ćemo igrati neke prijateljske. Snimam već 3 minuta. Dobro. Lewandowski prešao Bayern, stvarno. Da. Kupit ću neke igrače, vidjet ću koje. Vidjet ću samo koliko imam na početku. Para, nisam vidio kad sam birao Fiorentinu. Da, tu ćemo staviti YouTube. Tako. Dobro. Da vidimo Domestic Cup. Treba da dođemo do četvrtfinala. Ok. Transfer Market. Aha, dobro. To ćemo staviti, scout i tako. Da se kvalifikujem za Euroligu. To je koje mjesto, vrati, ne znam ja napamet italijansku ligu. Aha, znači prvi se vjerojatno kvalifikuju u Ligu šampiona. I drugi i treći onda ide u kvalifikacije za Ligu šampiona, četvrti i peti ide u Ligu Evrope kvalifikacije ili odmah. Ne znam, ali tako nešto vjerovatno. Da pogledamo squad. Ovdje sigurno ima boljih. Gore Rossi i Gomez. Oni će tu ostati. Samo vidim koliko imaju godina oni. 27, to je ok, i 28, i to je ok. Quadrado naravno ostavljam 5 star skill moves. Da, defensive midfielder nam definitivno treba. Samo što ću ja promijeniti postavu ovdje definitivno. Biće
4-2 ili ne. Samo ću da prebacim ovdje defensive u gore ovako. Malo mi je 3 defendera. Malo je, da. Dobro. Stavit ćemo 4-4-2. Ali 4-4-2 ne ovako, ni ovako. Ne ovako. Nego ovako ili ovako. Evo ovako. Dobro. Quadrado tu. LB. Okej. Aha. Ovdje ću staviti Richardsa. Staviti ovdje Rodrigueza. Ovo je dobro. I left back nam je loš. Left mid nije, mislim na polu. Ovdje nije loše. Quadrado ekstra i napad mi je dobro. Znači... vjerojatno levog backa ćemo staviti. I još da pogledam igrače. Dobro, nije loše. Dobro. Tako bih ja ostavio ovaj squad za sad. Možda bih još ubacio nekako Fernandeza zašto ima 5 star skill moves. Evo, gdje je Fernandez? Evo ovaj ovdje. Ali njega ću nekako posle ubaciti. Ok. To bi bilo... to bi bio tim. Sad da vidimo... ne treba mi ST. Stvarno mi ne treba ST. Da vidimo prvo transfer. 16 miliona. Ok. Nije nešto. Imamo squad reports. Koliko imaju godina? Znači, ne 24. 6. Rodriguez. To je... koji je Rodriguez? A, onaj CB. Savit 23 godine, on će mnogo da ode. On će mnogo da ode gore. Ove godine. 32, aha da. Stvarno nam trebalo bi. Stvarno, jako nam trebalo bi. Da, star. Njega mogu prodati, dok još ima neku cenu. I ovog mogu prodati. Znači, Pizarro i Queen idu. Oj, može da bude dobar. Ovo je samo na lonu. Znači, taj to ne koristiti. Da, ovdje više ništa, verovatno. Za 8 godina već. I on stari, da. Znači, ko se rekao da ide da se prodaje? Transfer sell. Ne, čekaj. Nećemo ovako. Po age-u da mi sortuje. Ne, dajmo da pogledam stari. Da. Ovaj golman 4. A dobro, i njega mogu transfer list. Eto transfer list. I njega se rekao. Ne, njega nisam rekao. On mi treba. Ali ovog sam rekao. Da, stvarno loš. Mislim ono, realno. Realno loš. Dobro. Treba mi prvo neki LB, koga bi mogli kupiti. Za sad ne znam, ali ćemo vidjeti. Da vidimo da li će neko da kupuje. Neki oferi. Transfer offer.
zove Perosi, njega nema šans. Aha, dobro. Okej, ovo već ima smisla. Probat ću da ga dam 30. Mada ovo nije Manchester City, oni kupuju za sve pare. Da je Manchester City umjesto Arsenala stavio bi 50 i uzeli bi mi. Ali stavit ću 30, ako prime, super. Kupit ću nekog mlađa, i ove će nešto tako. Okej. To ne bi bilo loše. Euroleague, knockout stage, okej, to mogu da dođem do tu. Sad idemo da stavimo global transfer network. Ovi su već... Dobro, ovog ćemo staviti... Gdje ćemo staviti? Ajde u englesku. Tako. Italija, Španija, Engleska. Idemo instructions. Ne, ovo su reporteri, okej, gdje su instructions? Aha, evo su. Šta sam rekao? Left back. Attributes. First team quality. Šta da kažem? Kontrast 0.5 i godine hoće da bude do 26 godina, ajde, može. Left back, tako. Striker mi isto možda treba. Ovo ću defensivni mi ne treba, to ću da removam. Dobro. Ok, da vidimo šta su naše skauti. Ništa. Da vidimo za ST. Javier Hernandez nije loš, ali on je još u Realu na loanu, pa ne bi njega baš. To su sve stari. Stari su. Dobro. Današnji dan je bio samo tako neki uvod, već ima 12 minuta, pa tu ćemo sad negdje da završavamo, zašto neće da ovo bude duže od 15 minuta, zašto bi nam bilo dosadno i tako dalje i tako dalje. Ok, da vidimo šta je našao, Dinatale, 36 godina, daj brate. Mertens, šta će mi on sad? Đurvin, vidiš, Đurvin to nije loš. Basien. Da, su primili... Neto. 7 miliona. Ma kako, neće njega da prodaj, ne. Njega neće da prodaj. Nije loš, a bit će bolji. Čekaj, ja sam stavio 30 miliona, ovi su mi ofirmali 29,5. GG. Arsenal, okej, može. Accept offer. Okej, prodali smo Rosija. To znači da pogledamo koga imamo tu. Umjesto njega. Ja. Da vidimo koliko oni imaju godina. 21. Taj može da bude dobro. Ok, stavit ćemo ovog Babakara. I kupit ćemo još nekog. Do sljedeće epizode ću ja da saznam da nađem neke dobre strajkere, neke mlade koje bi mogli kupiti. I neki left back. To bi bio za danas kraj. U sljedećoj epizodi ćemo već igrati neke te prijateljske. Do sljedeće epizode ću da nekako nađem te igrače. I vidimo se sljedeći put. Ćao!